Poštovani gledaoci, pratite vesti. Moje ime je Danijela Gorčić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić priredio je svečani doček za predsjednika Severne Makedonije Stevu Pendarovsko koji boravi u dvodnevnoj poseti Srbiji. Vučić je izjavio da Beograd i Skoplje imaju veoma dobre odnose sa više poverenja nego ranije, bez otvorenih pitanja osim kosovskog i uz unapređenje ekonomske saradnje. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravit će sutra u Novom Sadu gde će s predsjednikom Severne Makedonije Stevom Pendarovskim i Slovenije Borutom Pahorom učestvovati na četvrtom regionalnom forumu mladih lidera. Skupština Srbije nastavila je danas razmatranje predloga zakona o budžetu Republike Srbije za 2020. godinu, kojim su predviđeni prihodi od 1.314,5 milijardi dinara i rashodi od 1.334,7 milijardi dinara. Poslanici opozicionih stranaka ocenili su da je ponuđen izborni budžet, a predstavnici vladajuće većine da nije izborni nego razvojni. Penzioneri će sa povećanjem penzije od 5,4% u januaru po švajcarskom modelu imati veće penzije od 13,4 do 19,4% u odnosu na one iz 2014. godine, kada su bile umanjene zbog minusa u budžetu koje je ostavila prethodna vlast, izjavio je danas ministar finansija Siniša Mali. Mali je još jednom zahvalio penzionerima što su podržali reforme. Obimni radovi na rekonstrukciji i dogradnji dela puta između Stare Pazove i Starih Banovaca su jedna od većih investicija kada se govori o ulaganju u putnu infrastrukturu u opštini Stara Pazova ove godine. Nakon nekoliko decenija se izvodi njegova temeljna rekonstrukcija, praktično se pravi potpuno novi put. Uređenje pomenute deonice započelo je pretprošle godine uređenjem puta od centra Stare Pazove do izlaza, nastavljeno ove godine izgradnjom druge trake kroz industrijsku zonu, a krajem godine očekuje se da će putni pravac od Stare Pazove do Starih Banovaca, dugačak više od 10 km, biti u potpunosti rekonstruisan i dograđen. Zbog radova je saobraćaj na ovoj deonici usporen, pa nadležni preporučuju da se koristi pravac od kružnog toka kod pazovačkih bazena pa do Starih Banovaca. Veliki rade, a mali se slade. Naziv je humanitarne akcije koja će biti sprovedena sutra u osnovnoj školi Simeon Aranicki od 11 do 16 časova u organizaciji Staropazovačkog centra za socijalni rad. Sredstva prikupljena u ovoj akciji biće utrošena za nabavku materijala i opreme za osnovne škole. 20. festival Raspevani Srem održat će se u nedjelju 24. novembra i bit će revijalnog karaktera. Očekuje se učešće 15 interpretatora slovačke narodne muzike, pretežno dosadašnjih pobednika i nagrađenih iz 5 sremskih sredina. U dve decenije na festivalima je ukupno nastupio 221 pevač, 168 devojaka i 53 mladića. Najuspešniji su bili Staropazovčani, Boljevčani i pevači iz Luga. Organizatori festivala, Mesni odbor Matice Slovačke i Kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik smatraju da je ova manifestacija ispunila svoju misiju s obzirom da su brojni učesnici danas poznati i afirmisani pevači slovačke narodne pesme. 20. Raspevani Srem, koji se organizuje uz podršku opštine Stara Pazova i pokrajinskog sekretarijata, počinje u 19 časova u pozorišnoj sali, a cena ulaznice je 300 dinara. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi u Novoj Pazovi. Akcija će biti sprovedena u nedjelju 24. novembra u osnovnoj školi Rasko Nemanji Sveti Sava u vremenu od 8 do 13 časova. Mole se davaoci krvi da se odazovu pozivu kako bi se zalihe krvnih jedinica dopunile. Košarkaši Dunava dočekuju ekipu Zlatibor u okviru 8. kola Košarkaške lige Srbije. Utakmica se igra u subotu 23. novembra u Hali Parku Staroj Pazovi sa početkom u 20 časova. U većem delu zemlje tokom vikenda biće pretežno sunčano, samo na istoku oblačno sa slabom kišom, vetar slab i umeren u košavskom području jak, jutarnja temperatura 3, maksimalna dnevna 13 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje uz programe Radio Televizije Stara Pazova.